Užička deponija Duboko. Radovi na stabilizaciji i proširenju tela regionalne deponije Duboko u Užicu su u toku. Konzorcijum Unije Kosade od 26. juna izvodi radove na stabilizaciji tela deponije, a bit će angažovani i na formiranju prve ćelije i zacevljavanju Turskog potoka. Direktor Regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko Momir Milovanović za Radio Lunu je rekao da su do 20. avgusta u planu radovi na stabilizaciji terena ispod puta, nakon čega sledi duži proces formiranja prve ćelije za odlaganje oko 150.000 kubnih metara komunalnog otpada. Kad se tu radi ta stabilizacija te kusine, onda se formira ćelija sa svim onim pratećim sadržajem koji treba, ima geotekstil, foliju za postavljanje biotrnova za gas, za odvođenje procesnih deponijskih voda, znači ono sve jedno inženjersko rješenje koje zahtjeva bit će urađeno. Čim se uradi ova stabilizacija ispod puta, počet će radovi na zacevljenju Turskog potoka. U dužini od 370 metara, vrijednost zacevljenja Turskog potoka je oko 1.200.000 evra. Više prostora za više otpada. Radovi u Dubokom su počeli nakon izmjene projekta, kojeg prema navodima Milovanovića nije bilo moguće sprovesti jer projekat nije bio dobar. Direktor Dubokog je pojasnio da su uz finansijsku podršku Ministarstva zaštite životne sredine angažovali AG Institut Novi Sad da ispravi nedostatke u projektu kojeg je najmanje pre 4 godine uradila grčka firma Enviroplan. Imali smo to i neke međunarodne konsultante koji su možda jedan od glavnih krivaca, jer mi nemamo ugovor sa projektantom koji je radio prethodni projekat, nego je to donacija, i onda smo morali sve da idemo preko tih konsultanata, a oni sa njima komuniciraju, niti možemo da tužimo, niti možemo nešto da, znači mi smo projekat dobili da ga uzmemo, da ga ostavimo, i onda smo tražili da oni otklone te nedostatke, međutim to oni su tražili dodatna sredstva da se plati, mi nismo imali mogućnosti. Za rješenje problema klizišta i nedostajućeg prostora na deponiji Duboko u Užicu, Ministarstvo zaštite životne sredine je opredelilo 96 miliona dinara. To nije dovoljno novca za sve planirano, kako je rekao Milovanović, ali jeste za početak radova. Mi imamo deo materijala koji je kupljen u prethodnom periodu 360.000 evra, to je geotekstil, folijone koje moraju da se polože na zemlju prije nego što se počne odlagati otpad, tako da u narednom periodu ćemo dobiti ostatak novca koji je potreban tako po fazama kako se radi, mi ćemo tako i sredstva obezbeđivati. Projektom planiraju da stabilizuju teren ispod i kosine iznad puta, na delu gde se u prethodnom periodu odlagao otpad, i da formiraju i urede ukupno 3 ćelije za odlaganje komunalnog otpada. Tako da bi ukupan kapacitet kad se izgradi prva, druga i treća ćelija trebalo da bude 580.000 kubika. Naglasio je direktor Regionalnog centra Duboko, dodavši da je na telo deponije od 2012. godine do danas odložena približno ista količina otpada. Svake godine, prema navodima Milovanovića, povećavaju se prosječne količine otpada koje stižu u Duboko na domak Užica. Evidentno je, znači, da standard građana raste, da je veća potrošnja, i mi vidimo i po količini otpada koji se generiše. Mi svake godine imamo oko 3,5 do 4, možda i 4,5 hiljade tona svake godine veću količinu otpada primimo nego prethodne godine. Tako da smo prošlu godinu 2020. završili sa 94.000 tona, a projekcija nam je za ovu godinu i da bude 100.000 tona. Naglasio je direktor Regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko, pojasnivši da će sav raspoloživ prostor za odlaganje otpada kad tad biti napunjen i iskorišćen. Od 94.000 tona otpada koje je prošle godine dopremljen u Duboko, prema navodima direktora Regionalnog centra za upravljanje otpadom, izdvojeno je 17.102 tone sekundarnih sirovina u centru za selekciju. Inače, prethodnih godina je bio 5,5, 6 do 7, maksimalno do 8 smo dolazili procenata da smo odradili ove godine, znači u 2020. smo izašli na 10%, što je ogroman uspjeh u ovom poslu koje mi radimo i sa ovom vrstom otpada koji mi dobijamo, ako znamo da je od 9 osnivača samo u 4 lokalne samouprave ili u 4 osnivača postoji uvedena primarna selekcija otpada na mjesto nastanka. Ako drugih 5 nema, onda možete zamisliti kako nam je raditi. Od tretiranih 17.102 tone, 5.600 je primarno selektovan otpad. Preko 11.000 tona je onaj pomiješani otpad koji smo morali da dodatno ubacimo u centar za selekciju da bi centar mogao da radi punim kapacitetom. Milovanović je napomenuo da su prethodnih godina u centru za selekciju u Dubokom u proseku uspevali da izvoje od 5 do 8% do premljenog otpada. Znači, naš je cilj da uvedemo nove tehnologije, da otpad probamo da prerađujemo i da svedemo na minimalne količine otpada koje će ići na telo deponije.
Ja kao direktor i zastupam taj stav. Svaka opcija, svako tehnološko rješenje je bolje nego otpad zatrpavati. Momir Milovanović je podsjetio da je Duboko kao preduzeće prvo u Srbiji napravilo regionalni centar za upravljanje otpadom. Danas u Srbiji ima oko 10 regionalnih centara, ali ono što planira Duboko, prema navodima direktora... Sve što mi planiramo i na ovaj način na koji mi radimo, nema nijedno. Više prostora za više otpada. U Dubokom planiraju da mehaničko-biološki tretiraju otpad, da koriste deponijski gas za proizvodnju struje i izgrade postrojenje za iskorišćavanje i tretman procedivih deponijskih voda. Podsjetimo, Ministarstvo zaštite životne sredine je 2019. godine opredelilo 31 milijun dinara kako bi Duboko pripremilo te projekte. Direktor Dubokog je rekao da su projekti urađeni i da čekaju finansijera. Zaista imamo vrlo dobru saradnju i sa gradom Užicem i sa nadležnim ministarstvom zaštite životne sredine. Mogu da kažem da smo gotovo na dnevnoj komunikaciji sa ministarstvom zaštite životne sredine i sa ministarkom i sa njihovim saradnicima i državnim sekretarima i pomoćnicima u ministarstvu. Zaista imamo razumijevanje i nadamo se da ćemo u narednom periodu zaista dobiti određena sredstva koje možemo te projekte sve da završimo i da zaokružimo taj proces kad u pitanju jedan regionalni centar za upravljanje otpadom, šta sve treba da ima, ono što imaju evropski regionalni centri za upravljanje otpadom. Gradnjom postrojenja bi prečišćavali i prerađivali otpadnu vodu koja se stvara na telu deponije i ispuštali bi u potok vodu istog kvaliteta kao recipijent. Ako pronađu financijera, prema navodima Milovanovića, od 40 do 60% otpada više neće ići na telo deponije, nego će se mehaničko-biološki tretirati i iskorišćavati za dobijanje gasa, iz kojeg će potom proizvoditi struju. Planirali su u Dubokom da proizvode i kompost, najavljuju da će bolje upravljati kapastim otpadom, a želeli su da naprave i halu od 450 metara kvadratnih kako bi proizvodili briket i pelet od biootpada. Za projekat vredan oko 98.000 dolara dobili su podršku razvojnog programa Ujedinjenih nacija UNDP-a. Milovanović je naveo da je bilo predviđeno da Duboko finansira polovinu potrebnog iznosa, ali su nakon odobrenja projekta poskupili planirani materijali i oprema. Međutim, to se poskupilo. Sad je tri puta treba nam novca više nego za to i onda oni će doći kod nas na razgovor da vidimo kako možemo da to, da li da projekat produžimo. On je trebao bi do kraja ove godine da se realizuje, da se završi, ali mi vjerovatno ako ostanemo svi pri svojim stavima nećemo moći taj projekat da realizujemo, ali tražimo dodatne neke izvore financiranja pa da probamo to da realizujemo. Naravno, bili bi prvi u Srbiji koji bi to imali, imali bi grejanje sobstveno za sebe i imali bi jedan dio da ponudimo za tržište. Više prostora za više otpada. Preduzeće za regionalni centar za upravljanje otpadom Duboko je osnovano 2005. godine, a prve količine komunalnog otpada su primljene krajem 2011. godine. U Duboko danas se stiže otpad iz Užica, Čačka, Čajetine, Bajine Bašte, Požege, Kosjerića, Arilja, Lučana i Ivanjice. Javno komunalna preduzeća iz Užica i Kosjerića svojim vozilima dopremljuju otpad do Dubokog, dok zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Duboko preuzimaju sa pretovarenih mesta i prevoze otpad iz 7 lokalnih samouprava sa područja Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Sav otpad koji stigne u Duboko je u vlasništvu regionalnog centra, koji taj otpad razvrstava, odlaže i tretira po zakonskoj obavezi. Javno komunalno preduzeće Regionalni centar za upravljanje otpadom Duboko od svog osnivanja posluje negativno, podsjetio je direktor Regionalnog centra Duboko Momir Milovanović. Jer je određena takva cena za deponovanje otpada gdje zaista nije moguće pokriti sve troškove. Mi ako znamo sad recimo evo žicu koju nabavljamo za baliranje, vrijednost po toni je bila 620 eura, sada je 800 eura. To je gotovo 30% poskupljenje, znači poskupljuju i rezervni delovi i sve ono što prati naš sam taj tehnološki proces proizvodnje, a cena deponovanja nije od kako osnova to preduzeće nije mijenjena. Direktor javno-komunalnog preduzeća Duboko Užice je naglasio da promjena cene zavisi od osnivača Dubokog, lokalnih samouprava iz Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Mi smo tražili da probamo da se ta cena malo koriguje, da izađemo iz tog negativnog poslovanja. Što se tiče, mi smo likvidni, nemamo nikakvih problema kad je pitanje naše obaveze prema dobavljačima, mi na vrijeme izmirimo sve obaveze i to drugi problem je
određen broj osnivača duguje nam sredstva iz prethodnog perioda koje nisu izmirili i onda dolazimo u te neki raskorak gdje ne možemo da zanavljamo nova sredstva. Navodeći da skoro ništa nije kupovano od prevoznih sredstava od 2012. godine, direktor javno-komunalnog preduzeća Duboko Užice Momir Milovanović je ukazao da postojećim ističe radni vek. Imamo kamione koji svakodnevno vozi u dvije smjene i njihov radni vek je vrlo kratak. I zbog samih uslova na kojima radimo, određen broj stotinama hiljada kilometara pređu i također hiljadama sati u mjestu dok se pretovari kontejner, skine sa prikolice, stavi ponovno na kamion, s kamiona na iskipa i tako dalje. Zaista to su otežani uslovi za rad. Duboko je prošla godina kupilo nov kamion, ove godine prikolicu i bager. U regionalnom centru na domak Užica je 6 novih kontejnera od 32 metara kubnih, koji su namijenjeni za transport otpada iz lokalnih samouprava. Milovanović je napomenuo da ovih dana očekuju još jedan nov kamion i da je u planu nabavka kompaktora, vrednog oko 300.000 eura, neophodnog za izdvajanje metana i gasa. Tako da ćemo sopstvenih sredstava ove godine uložiti oko između 700 i 800.000 eura. Milovanović je naveo da Duboko planira svake godine da zanavlja opremu bar dva kamiona, kako bi regionalni centar za upravljanje otpadom mogao normalno da funkcioniše. Otežavajuća okolnost je i broj radnika koji se ne menja, dok količine dopremljenog otpada godišnje rastu i do 4.500 tona. Povećan je broj i prekovremenih radnih sati. Javno-komunalno preduzeće Duboko ima oko 90 zaposlenih i potrebni su im dodatni radnici. Radnike ne možemo na konkursu da tražimo, da biramo na ko je najbolji, ko je jednostavno ko želi da te poslove da radi. To su poslovi zaista teški. Možda pored onih rudarskih poslova su najteži poslovi, način kako će danas 8 sati da radi po smeću, da vadi, da izdvaja iz onoga svega, da izvadi neku korisnu sekundarnu sirovinu, zaista nije lako naći. Tako da se zahvaljujem onim ljudima koji prihvate to da rade. Probleme imamo povećan broj radnika koji su na bolovanju, nekad opravdano, nekad neopravdano. Kad dođe ova letni period, sezona berba malne, onda ljudi imaju bolovanje, idu. Radnik kad iz komunalnog sektora ode kod lekara i kaže gdje radi, on može dobije bolovanje u svaku periodu. Pričao je direktor Dubokog, navodeći primjer da nisu mogli da nađu radnika obučenog za rad na građevinskim mašinama na telu deponije. Idu u neke druge firme radi gdje su vjerojatno veća primanja i onda on što bi došlo da radi za 50.000, kada možda negdje može za 70-80 dana. Tako da je teško popuniti ona radna mjesta u komunalnom sektoru i većinom to imamo određen broj ljudi koji su vode se kao invalidi, ali morate da imate rezultate kao da je čovjek 100% sposoban za rad. Više prostora za više otpada. Do sljedeće godine, prema najavama iz Ministarstva zaštite životne sredine, trebalo bi da bude izgrađena transfer stanica za komunalni otpad Banjica u Novoj Varoši, nakon čega sledi nabavka opreme, gradnja, pristupne saobraćajnice i dalekovoda. Na izgradnju transfer stanice donosit će se i pretovarati otpad iz Sjenice, Prijepolja, Priboja i Nove Varoši i potom ga dalje transportovati do regionalnog centra za upravljanje otpadom Duboko u Užicu. Činit će to dok ne izgrade regionalni centar za te 4 opštine. Direktor Momir Milovanović je istakao za Radio Lunu da će Duboko ispoštovati odluku Vlade Republike Srbije iz 2018. godine. Znači, što se tiče Duboko, mi svaku preporuku Vlade, nadležnog ministarstva i grada Užica ćemo 100% ispoštovati. Predočavajući važnost razvrstavanja otpada na mjestu nastanka, direktor regionalnog centra Duboko je poručio da bi unapređenje primarne selekcije u svim lokalnim samoupravama osnivačima doprineo da se produži radni vek deponije, smanje količine otpada koja završava na zemlji, poveća količina, unapredi kvalitet sekundarnih sirovina, olakša posao zaposlenih na selekciji otpada, smanji broj povreda i kvarova, unapredi čistoća radnog okruženja. Medijski sadržaj je deo projekta Užička deponija Duboko. Projekat sufinansira grad Užice. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.